عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Od Ebu Rukaje, Temim ibn Aus ed-Darije, radijallahu anhu, prenosi se da je vjerovjesnik, sallallahu alaihi ve sellem, rekao: vjera je savjet, mi mu rekosmo: kome je Allahov poslaniče? Pa odgovore: Allahu uzvišenom, njegovoj knjizi, njegovu poslaniku, starješinama muslimana i ostalim muslimanima. Hadis bilježi Muslim.